Ali ima jedna ta priča koju hoću tebi da kažem, upravo ovo zbog toga što su nas počitavali da smo nepošteni, da smo lopovi i tako. U mom komšiluku živjela je jedna starica koja se zvala Kerkes Hatidža. Hatidža je imala staru kuću od čerpića sagrađenu. To je bila kuća pokrivena šindrom, odnosno paklamom, daskom. Više se vidjelo kroz tu šindru to nebo i ona je prokišnjavala. Znam da u njenim prostorima na tavanu bilo je dosta posuđa, pa je stavljala da to ne prokišnjava tamo baš u sobu gdje je spavala. Ali ona je imala haraniju. Haranija je poput veliko kazana posuda bakarna. U njoj se grije voda kad umre neko pa se kupa taj mrtvac. Mi Bošnjaci kažemo ogasuli. I sad ta haranija je bila na zidu. Bio je strašno debeo klin upucan u taj zid. Pa nekad mislim, ne znam da li je deblji taj klin ili je deblji taj zid. I ona je tu stajala na vidnom mjestu, kad kod dođe, žena nije imala nikakva primanja. I sad bi više rad nekog sevapa uzme tu haraniju i plati Hatidži što se posluži tom haranijom. Međutim, bio je jedan kod nas, da kažem, Hersus i vidio je tu haraniju i ta starica, ona je ja spavala, je nije žena koja je imala dobro preko 80 godina, nije mogla ni spavati. Ali su je volili svi u komšiluku. Bila je interesantna. I sad u neka doba taj Hersus ga opazio, ta haranija mogla bi u Bakar i tada bio na cijeni, kao što i sada. Pa evo, sad je na cijeni, vidite, rešetaka nema to. I on je uzeo za tu haraniju. Ali ona rukohvat, klepne ona klapna, a ona ne spava, onda će ti naprovati. Dragi Hersuzaga, nemoj mi tera haranije, ja od nje bolan živim. Kad nekom zatreba, ja to dam da ugrije vodu, znaš, okupa se mrtvac, ogasuli, neće ti to sahih biti, nemoj živ bio Hersuzaga. Hersuzaga je nju ponio, ali to mu odjekne malo u ušima i vrati tu haraniju, neću. Stara je, neće. I Hersuzaga ima srca. Ali taj Hersuzaga je znao i rad za neke. Znam sa Kraljevca ljude, porodica metaša, oni su imali dobru zapregu. Imali su strašne konje, jake konje. To su štajerce, to su konji koji su mogli vući. I oni su prevlačili ugalj, prevlačili su svakome šta treba. Tada nije bilo kamiona puno. I sad u školi na Kraljevcu bila je kuhinja za djecu. Prevlačili su brašno, šećer, puter neki, ulje. Bilo maslo. Sad spravljali se tu i rižu. Spravljali se tu sendviči. Tu su djeca jela za vrijeme velikog odmora. Onda su na vlast vodile računa o djeci, da ta djeca ojačaju, da budu u kondiciji, u snazi. Jer nisam siguran da su svi imali kod kuće tako neku hranu poput tog sendviča koji je bio zaista impozantan. Vozeći sa tim čovjekom, taj Hersuzaga, jer trebalo to istovariti, on je tu nešto znao i zaraditi, pa kaže, pusti mene ovu turu, ja ću to. Prođe pored te Kerkezovke kuće
istane. Jednu vraču brašna, jednu onu kantu putera, jednu kantu biljnog masla, tu vreću riže, vreću šećera, ostavi. Za nekoliko dana prevozi se ugalj. Prvo ugalj pa drva. On tako opet kola čumura, kola drva istovari. I nas. Ali on je to, rano se je radilo, to je sve sa voza, sa stanice se prevozilo. Ali to nisu ovi primećivali gore da nema jedna kola uglja, jedna kola drva, pa to na toliku školu, to su ogromne količine. Zato u kuhinju ogromne količine, jedna, dvije vreće, nije se to osjetilo. I onda ti ta Hatidža ode kod svoje komšinice i kaže: draga moja komšinica, šta se ovo meni događa? Neko mi je poslao drva, neko mi je poslao čumur, neko mi je poslao brašno, a ova će ti špika. S obzirom da je u nas u komšiluku bio predsjednik opštine Salko, bome ti je to sigurno Ehlimanahan naredila svom Salki da ti pošalje. Zna ona u kakvoj si ti se. Draga duša moja. Jest to Ehlimanahan sigurno. I bio je tehvid neki melud, ja ne znam, tu u džani. I žene su prepričavale, a Kerkezovka je kuća. Zamisli kako predsjednik opštine pazi Kerkezovku. A ona je znala nekad tu neku djecu pričuvat, tu kod neke moje komšinice stani, to je bila lijepa kuća, pa su stanovali neki oficiri i pojedini milicioneri. Između ostalog i Suljo Kokorović, evo ga čovjek u penziji, milicioner koji je bio, pa bi ona znala pripaziti tu djecu i tako. Pa su mislili da je ima utjecaja ona preko tih I mati od tog Hrsuzage dođe i svom sinu kaže: bila sam tako i tako, zamisli što pazi ovu Kerkezovku, predsjednik opštine. Hrsuzaga se naljuti i kaže: ma ko je pazi? Ma pazi nju, tvoj sin. Ma šta? Tvoj sin, da znaš. Nisam ja, majko, loš kako neki misle. Imam ja srce i dušu. Ali ja ću njoj večeras kazati. I on u neka doba kucne: Hatidža Hanma, ko je to? Hrsuzaga. Ma što si mi bolan došao, Hrsuzaga? Došao sam da ti kažem da te nije pripazio predsjednik opštine, nego da te pripazio Hrsuzaga. Meni niko nije dao titulage do ti. Prva si me ti nazvala Hrsuzaga. U znak poštovanja za tu lijepu titulu. Ja sam ti ovo učinio. I od mene ti je halal i hoću da od Boga išćeš za mene lijepo zdravlje. Jer ja tebe pazim. Od danas si moja briga i moja pažnja. Dragi Hrsuzaga, jesam li griješna? Nisi, ja sam halalio sve. Sutri dan opet ovo isto kon. U neka doba, jel sam ja sanjala, jesam li ja to šta? Ona kaže: pa moguće da ti je Hrsuzaga, jesi griješna. Daj da hajli dovu proučimo za lijepo njegovo zdravlje. Tako je i bilo. I da ja sad kažem, taj Hrsuzaga Isažije, ja neću namjerno njegovo ime da pomenem. Takvi su lopovi u Visokom. To je moj odgovor bio u emisiji Stereo Flipere. Mislim da su takvi. Eto. Super. Ja sam se pripremio. Vidim i ti se pripremio. Ma nisam, ja sam se pripremio. Malo je stereotipno ovo što sam pripremio, ali ja hoću da to kažem u mikrofon. Nema oblasti u koje ti u svom dugogodišnjem radu, koliko ja znam, nekih 40 godina, ako ne i više. Tako, 40 godina. Se nisi izjasnio, nisi rekao nešto, nisi dao svoje mišljenje, svoj stav. Ali evo upravo ove priče koje si ispričao su
razlog i dokaz da nikad nije dovoljno da se s tobom razgovara o mnogim stvarima. Eto, zato sam htio da razgovaramo i o svemu. Eto, ovo nije bilo planirano, bar ne s moje strane, ali mi je drago da sam čuo ovakve stvari, jer ovakve priče malo od koga se imaju još čuti. Zato mi je drago da vjerujem da u ovom trenutku zaista nema tog profila kao što si ti u visokom i da može govoriti o toliko različitih stvari. Sad ćemo krenuti s ovim mojim pitanjima. S obzirom da si sindikalista dugogodišnji u KTK, je li tako bio? Je li tu počeo? Jes. Pa sve je počelo. I u KTK, i u opštinskom sindikalnom, ali u KTK, sve. Sad, iz ove perspektive, znači, evo, imao sam malo prije posjeta nekih ljudi koji hoće da dođu do posla, do svojih radničkih prava. Da li su radnička prava na zadovoljavajućem nivou u Visokom i u Bosni i Hercegovini? U ovom trenutku sigurno nisu. Iz više razloga. Globalizacija pomalo narušava onaj ambijent koji mi nismo želi da ikada dođe na ove prostore. U globalizaciji moram reći da se svi drugi bogate, da kažem vlast, poslodavci, a radnici siromašni. I to je ono što ne valja. Ja to moram reći. Mi smo to prepoznali. A onda specifičnost Bosne i Hercegovine je posebna. Mi smo imali katastrofu ovdje. Ja često puta kažem da je ovdje bio smak svijeta. Upravo zbog tih stradanja. U sva tri naroda. U sva tri, naravno najviše kod Bošnjaka. Čovjek je tužan. I pomalo resigniran. I mogu na tu temu govoriti. I mislim da i sa moralnim aspekata mogu da kažem. Ja sam dugo u sindikatu i nisam bezvezan. Ja sam se susreo sa mnogim ljudima i u ovom trenutku mislim da malo ko zna o sindikatu. U Bosni i Hercegovini, ne u Visokom. Mene je to interesovalo i uvijek sam volio da iščitajem te događaje vezane za razvoj sindikata. O tome sam i govorio za 100-godišnjicu sindikata. Govorio sam u Zenici, govorio sam u Sarajevu na eminentnim skupovima koji su organizovani povodom 100-godišnjice sindikata, organizovanog sindikata u Bosni i Hercegovini. Pa i dedo mi je bio sindikalista. Mislim da ćemo se mi izvući. Doće nove generacije koje će lakše ovladavati ovom problematikom, koje će biti hrabrije, jer će se zaboraviti i ovaj trenutak globalizacije i trenutak postratni i ratni pomalo će padati sa svojim emocijama. Ali dolazit će školovani, obrazovani, mladi ljudi koji neće dozvoliti da budu pod nogama ničim. A da se zna, ne može svako imati firmu, ne može imati svako svoje preduzeće, ne može svako raditi u državnom preduzeću, u Telekomu, u elektroprivredi i da ne kažem u državnim organima, neko mora raditi u privatnom preduzeću i mora biti čestit i dobar radnik. Ja nisam zato da u Visokom se stvaraju preduzeća koja će obezbeđivati mali dohodak. Ja sam za organizaciju i za stvaranje preduzeća u kojima će se moći zarađivati solidno i u kojima će se od plaća moći živjeti kako treba. Mi sad imamo radno intenzivne grane kao što su kožarstvo, kao što su tekstil. To
su nisko akumulativne grane, ne može tu biti velika plaća. I pazite, kad Bosna i Hercegovina uđe u Europu, ti preduzeća u visokom neće biti. Oni će ići tamo gdje je jeftinija radna snaga. Mi nećemo moći opstati, jer će biti norme sve po mjeri i uzusu Evropske federacije, pravila ponašanja, gdje će se znati koliko se plaća za najniži rad, odnosno za najjednostavniji rad. Neće moći da se ne uplaćuju doprinosi, neće moći da se ne uplaćuju porezi i tako dalje i tako dalje. Mislim da to vrijeme vrlo brzo dolazi. Za nas i teče sporo, ali mislim da će vrlo brzo doći. Spomenuo si ulazak Bosne i Hercegovine u Europu. Možda to nije prava adresa da tebe pitam, ali možemo nas dvojice i o tome progovoriti. Kad će Bosna i Hercegovina ući u Europu? Znate, ja moram tebi reći, jeste prava adresa. Ja sam na 100 seminara. Ja ne znam ko je u visokom više pristao razgovorima sa predstavnicima raznih evropskih asocijacija, sa OSCE-om, sa OHR-om i tako dalje. Na kraju krajeva, pa ja sam i učesnik projekta Ugovor u opštini Visoko. Pa mi smo među prvim opštinama gdje smo potpisali taj projekat. Ja mogu reći o čemu se radi u tom projektu. To je nekoliko stvari vrlo značajni koje moramo pomenuti i koje su značajne za razvoj naše općine. To je 5 modula. Implementaciju ćemo praviti zakona o pristupu informacijama, implementaciju etičkog kodeksa za izborne zvaničnike, uspostavu komisije za planiranje općinskog razvitka, usklađivanje zakonskog okvira te partnerstvo sa građanima. Pazi nešto, savladati to. Ja bih volio da vidim ko to bolje zna od mene. Ja sam imao privilegiju da budem tu na čelu. Ja se jedim kad vidim ko je u vijeću, da ne pozna tu problematiku. I kad se javiš za diskusiju, da govoriš kako te sa podozrenjem prati, a on ne zna da smo mi vjesnici razvoja demokratskih odnosa, razvoja demokratije, ne samo na opštini, nego na području kompletne naše države Bosne i Hercegovine. Ko to ne zna, a ja kao sindikalac, kao član forma građana, nevladine, nestranačke, jedne i druge organizacije, pazi, šta mislimo o Europi? Mi u sindikatu uvijek govorimo, imamo 3 stvari značajne, a to je taj tronožac. Vlada, poslodavac, sindikat. Nema 4. Na tome tronosu leži država. To ko ne zna, školuje se radnička klasa. Školuju se radnički sindikati. Ja znam šta fali u ovom momentu. Ja znam kakva je situacija u Republici Srpskoj, kakva je situacija u Bosni i Hercegovini. Mi smo ovdje ko Bajagi savez kantona, županija i činimo federaciju. I kad dođe premijer na čelo ministara, koja on ima prava? Pa on ne može ni jednog ministra zamijeniti. Ne može ga smijeniti. Ne može mu narediti. On je kao nekakav koordinator. Pa ako hoće da ga posluša. Jer ovo se sve izvlači iz tog saveza kantona i saveza županija. I mi činimo ko Bajagi nekakvu federaciju. A Republika Srpska, ona je sasvim drugačije koncipirana. Opština, Republika Srpska. Nema ništa između. Tako da sad mi opštine smo razvlastili, nije to ono što smo mi željeli. I to treba promijeniti. A kad me pitate kad ćemo u Europu, pa mi sad imamo 2, 3
Ma imamo 5 vozača, imamo 5 stranaka koje čine u federaciji tu nekakvu pogonsko gorivo, jel? Pa ne mogu u jednom trenutku svi 5 njih upravljati volanom. Tu se treba promijeniti. Ako to neko ne zna, on nek se ne hvata politike. Politikom se treba baviti iz malih nogu. Politiku treba slušati od svojih roditelja, od svojih profesora, od svojih sugrađana, od svojih komšija koji se bavili time. Ja sam se cijelog života time bavio. Pa ja sam u onoj državi bio član Skupštine Bosne i Hercegovine. Bio sam u opštinskoj skupštini. Bio sam u vijeću udruženog rada. Tada su bila 3 vijeća. Vijeće opština, vijeće društveno-političko vijeće i vijeće udruženog rada. Ja sam bio u komisiji za odnose sa inostranstvom. Pa mi smo razgovarali ko će biti ambasador. Pa mi smo razgovarali o olimpijskim igrama. Kako, na koji način implementirati da možemo te olimpijske igre organizovati. Sve se vrtilo oko te komisije. Ja sam bio u odboru za plan i razvoj. Ali ja sam i radio. Kako sam stizao? To ja znam. Koliko sam imao primanja? To ja znam. Naravno nisam ja imao sad ovakva primanja. Pazite nešto, sad se sad dešava. Pa to neće moći proći. Prolazi sad. Ovi duplo povećavaju svoje plaće, bit će sad plaće 8.000, 7.000. A penzioneri dobivaju povišice za 7-8 maraka. Pa tu nema smisla, tu nema morala. Mi smo moralno pali. Ne rade ove nevladne organizacije, nisu one jake. Ni penzioneri. Oni se bore, ali u ovom trenutku ne mogu ništa promijeniti. Mora se izaći i na ulicu. Mora se izaći i na protest. Mora se razgovarati sa predstavnicima vlasti. Ali ono što je najgore, što mi nemamo vlast koja to može da razriješi, jer nema ni ona moć, nije koncipirana vlast u punom kapacitetu u njihovim rukama. Zato nam se dešavaju nekakva rješenja. To nije dobro. To nama ukazuju ljudi sa strane koji dolaze. Bilo da su predstavnici Europske zajednice, bilo da su predstavnici drugih nevladnih organizacija. Ali kad je u pitanju naša opština, ja znam da opština ne živi punim kapacitetom, razvlašćena. Dio vlasti je u kantonu, dio vlasti je u federaciji, dio vlasti je na nivou ministarskog vijeća, na nivou države Bosne i Hercegovine i to je upitno, to je teško. Ali mi moramo u politici, posebno predlažem i preporučujem novim političarima koji će doći u ovim izborima vlast, da budu iskreni prema narodu, da govore istinu i da ne rade samo radi sebe. Oni su birani od nekoga i treba poštovati volju birača, ono što se obeća da se koliko toliko ispuni. Mene si pitao šta mislimo o načelnicima koji su. Pa eto, ja većinu ovih načelnika znam i moram biti iskren. Ako bi govorio o Raždoviću Nuri, mogu ovo reći. Dugo je u prosvjeti, mislim da je časno radio, iako je bilo sukoba ideološki, to bez dani da ti ideološki sukobi se prenosili i na djecu, posebno na njegovo sina. To je jedini čovjek koji je profesor kožarstva u Visokom. Predavao u školi, pa nije predavao. Iz kojih razloga ne znam. Ima 2 fakulteta, govori 4-5, ja bih rekao u ovom trenutku 6 jezika. Obnaša sad značajnu funkciju sin i to je perspektiva Visokog. Ali to je zasluga njegovog oca, koji je oba dvoje djece stvorio i uspio odškolovati. I to su sad časni, da kažem, akademski građani naše općine s čime se mi trebamo podnositi. Također mu kćerka govori
2, 3 jezika, vrlo je marljiva i vrlo pedantna. A onda on iz takve porodice, otac, partizan, željeznički radnik, mati iz jedne uglede porodice koji su svi bili skoro antifašisti i koji su bili normalni. Da kažem sad o načelniku koji se ponovo kandiduje, o gospodinu Alibegoviću. Njegovog oca sam dugo vremena poznavao i radio sam sa njim. Naravno nisam bio uz njega, ali znam da je vodio jedan takav magazin koji je bio konglomerat u kombinatu, koji je imao da kažem 100.000 artikala. To je najkomplikovaniji magazin u konglomeratu kožarsko-tekstilnog kombinata. Ali čovjek koji je pošten, Ekrem Alibegović, o njegovom ocu, o njegovim amidžama, zaista mogu sve kazati najljepše. Pa, njegova amidžinica mi je bila učiteljica, koju ja živa je, u srcu nosim i nosit ću je do uvijek. Inženjer, mislim da je pošten. Nema niko da kaže u ovom trenutku neku opasku, vala otuđio je ovo. Mislim da je u ovim odnosima i u ovom konglomeratu dobro vodio. Ne bi volio da na sukobu selo grad gradimo nekakvu političku karijeru, političku harizmu, a mnogi su skloni da o tome govore. Znate, nekom smeta kad je čovjek pedantan, kad je lijepo obučen, kad je siguran, kad govori. Puno toga ima. Možda jedan problem kojim su mu podmetili u nekom trenutku, nije trebao da bude, to je kontakt sa mladim, riječ oko nekog bilo koncepta, ne bih volio da se i prosto u onom trenutku bilo mi ga je i žao, tako, jer ja imam saradnju sa njim, vrlo korektnu, vrlo profesionalnu. Pazi nešto, vrlo profesionalno. I ovo sad kad sam govorio ugovor, to su sati i dani provedeni, zahvaljujući forumu građana, zahvaljujući ovom malom sindikatu. Mi smo dosta toga uradili. Ja sam sa takvim ljudima, pa da kažem opet, Raždović Nurija, u mom sindikatu, u sindikatu osnovnog obrazovanja, probio led. A onda, da kažem, i o trećem načelniku, bivši direktor gimnazije Hadži Osmanović Hasan, njega znam dugo kao profesora. Čovjek je dosta imao problema u životu i ono što mu se dešavalo u nekakvim radnjama koje nisu nimalo bile korektne. Smatram da je častan bio u odbrani ove zemlje, da se stavio na raspolaganje, našao na prostoru svog kraja. Onda sa jednim uvaženim autoritetom, dignitetom, držao je tu funkciju i imali smo dobru saradnju. I sa sindikatom njegovim, i imali smo dobru saradnju, naravno kad je u pitanju omladina, kad je u pitanju vanstranačko angažovanje mladi iz gimnazije. Nadalje, on je dobro tu školu vodio, što znači da ima smisla za organizaciju rada. A onda da kaže da on potiče iz jedne vrlo čestite porodice. A onda posebno njegova, recimo, odnos u njegovoj sadašnjoj porodici, njegov odnos i taj život u porodici je skladan. Znam i njegovu kćerku koliko je angažovana i koliko doprinosi razvitku nekakvog
angažmana u društvu i to je pozitivno. Dakle, to će biti jedna potpuno zdrava konkurencija. Druga je stvar šta ja mislim o podjeli SDA stranke. Inače šta mislim o podjelama. Nisu mi drage podjele. To je ušlo u nas. Pazite, u svijetu povećao se za 3 puta broj država. Ja više i ne znam koje države na svijetu, nekad sam i znao sve. Jer bio sam odličan učenik što se tiče geografije, imao sam 5 kod uvaženog profesora Rakete Radeta. Ja sam bio tu neprikosnoven. Znao sam leđima biti okrenut geografskoj karti i pokazivati zemlje i države. Sad nisam siguran da znam 2/3 zemalja. Evo, najbolje sam to primijetio na olimpijskim igrama koje su nove zemlje i tako dalje, ali nisu sve zemlje se prijavile, ali se ove godine zaista bilo najveći broj zemalja. Pa evo sad ćemo dobiti izgleda još 2, Abhazija i Južna Osetija. Pa upravo tako, evo na ovim prostorima. Pa ja mogu govoriti šta mislim i o ovoj podjele na ovim prostorima, ja se nikoga ne bojim. Mala je naša zemlja, mala je bila Jugoslavija, nisam ja nostalgičar. Sve je podleženo promjenama, pa i ovo. Čovjek prođe kroz nekakvu euforiju, kroz nekakav čeker, kroz nekakav žrvanj. Ovo je teško bilo svakome od nas. Ko kaže da nije, ti su rijetki. Ja sam bio nedavno u Sloveniji. I otprilike ovako mi je priča bila u Sloveniji. Bio sam kod direktora Polzele, koji se zaklinje u visoko i kaže, kada nigdje nije bilo predivan, za nas Polzelu predivo iz visokog stizalo preko direktora Sirče i tako dalje, jer su stvoreni ti poslovni odnosi na nivou. I oni su i danas prisutni u ovoj problematici koja nas potpuno gura negdje na marginu i tako dalje. Ali se priča i spominje. Baš sam tu čuo jednu priču o Bosni i kaže mi direktor Polzele, posvazaš se nekad njegov deda i baka, a onda posle te izvesne svađe, trauma, vamo, tamo, turbulencije, nastaje neko zatiše mir. A onda njegov očka i mama kažu, mirna Bosna. Nestalo dede i bake, Staso, moj prijatelj, direktor Polzele, i kaže, posvađuju se očka i majka. Opet turbulencija, nema, to do usijanja dolazi. Mir. A onda ja nesvjesno kažem, ni sam ne znam to značenje. Mirna Bosna. Ali sam shvatio svoje značenje u ovom ratu, šta je to mirna Bosna. Kad je nemirna Bosna, trese se Balkan. To je tako. To je tako. Sad su ovi izbori u Bosni. Ja uvijek kad dođu izbori, bolim se. Bojim se nacionalizma, bojim se šovinizma, bojim se svih podjela. Pa i ove podjele o kojoj govorim, pa i podjela drugi. Mi na okup, ovi na okup, oni na okup. Šta to znači? Znači, mi smo suprotstavljeni svi jedni protiv drugih. Ja to osjetim na sebi. Osjetim u atmosferi. I sad da kažem o načelniku sljedećem. Asmir Hodžić, sin mog cijenjenog i direktora i prijatelja i ne znam šta da kažem Mule Hodžića. Čestit, vrijedan, svi mu delegiramo one prljave poslove koje niko ne može završiti, da završi sa ovim, da završi sa onim, da napravi konsultacije sa ovim,
da lobira za ovog, da vidimo ono. Radi najteži posao. Znate, valja sahraniti na dostojanstven način svakoga. I dobro je i u pameti. A imamo u ovoj situaciji najbolje groblje na bivšim prostorima Jugoslavije. Samo je jedno bolje. To je Varaždinsko. Dolaze svi da se dive to. Znači da ima dobru organizaciju. Možda. Ko je u ovom trenutku? Možda u ovom trenutku mogu reći da bi mi možda i žao bilo da ode sa tog posla. Možda bi volio da se desi neka integrirajući zahvat na nivou komunalnih preduzeća, na nivou visoko. Ne skidajući ni jednog direktora, nego da udruže snage, da ovo visoko naprave najljepšim gradom u ovoj Bosni i Hercegovini, najurednijim, najljepšom opštinom koja će pružiti jednake mogućnosti i selu i gradu, ma gdje se selo nalazilo, ma gdje se koji krajolik nalazio. To se može. Mi imamo snage. U tome vidim perspektivu. A što se tiče drugih stvari, mi moramo samo biti iskreni i u ovoj predizbornoj kampanji. Ne smijemo se služiti nedozvoljenim sredstvima. A ja znam da će biti svega. Ne treba pritisak vršiti na građane. Građani najbolje znaju ko je najbolji. Ali na izbore se mora izaći. Hoćemo li promjene? Hoćemo li da promijenimo ljude u vijeću? Uvijek je bilo dobri ljudi. Tim dobrim ljudima, hrabrim ljudima, čestitim ljudima treba dati opstinu u ruke. Ali da niko nikoga ne podcjenjuje. Ni selo, ni grad, ni radnika, ni, da kažem, težaka, nego da svačije zanimanje cijenimo, da svačiju ličnost cijenimo i da pokušamo spasiti nemoćne. A imamo dosta ljudi u potrebama koji su bolesni. Moramo napraviti bolje zdravstvo. Imamo u zdravstvu kadrove. Moramo napraviti bolju privredu. Moramo napraviti bolje školstvo. Moramo napraviti bolju još i sadržajnu kulturnu, sportsku djelatnost, odnosno kulturne i sportske sadržaje. I zato imamo kadrove. Moramo se brinuti da to one 3 osmice zaista zažive. 8 sati rada, 8 sati rekreacije, 8 sati spavanja. I ne može se raditi previše iz dana u dan, a nemat ovog duhovnog. Naravno, pustiti ljude da imaju slobodan način života, da se razvija potpuna ta demokratija, a da ljudske slobode budu zagarantovane svakome. Ko je od ova 4 nabrojana kandidata prema vašem mišljenju u ovom trenutku najbolji za visoko? Ima ona narodna, daj mu vlast i onda će se on pokazati u punom svjetlu. Ja najbolji primjer, puno se čitam. Ja ne znam kako ljudi ulaze u politiku, ali ne čitaju niti novine, niti knjige, niti prate radio, niti prate televiziju. Uvijek mi taj Meša Selimović zagonetan je, intrigantan. Mislim, takvi izdanci u književnosti malo se rađaju. Ali očito da je imao sadržajan život. Naš Ibn Haldun kaže, to je, da kažem, veliki umnjak i filozof. Da bi ti život bio interesantan, mora živjeti u velikim
trvenjima, u velikim borbama i moraš, što kažu, biti satkan i sa dobrom i sa zlom da bi slast života osjetio kako treba. Meša Selimović kaže da čovjek ima nekoliko poriva. Neko voli drogu, neko voli kocku, neko voli, to je posebno za muško, i druge stvari. Da i ja ne govorim o tome, jer želim da ova emisija bude čista. Ali ništa nije naspram vlasti. U vlasti je tako, slabi postanu jaki, ružni postaju lijepi, jer vlast je prava slast. Zato se ljudi bore da budu odvažni, da budu. Malo je ljudi koji rade u interesu naroda. Najbolji će biti onaj koji bude u interesu radio svih građana opštine Visoke. To će ljudi prepoznati. A ja moram reći da ima ovdje ljudi takvi. I mislim da nismo odavno imali bolje kadrove, da kažem, na sonu za koje se trebamo predijeliti. Mislim da bi bilo i previše nezgodno da ja sad licitiram koji i moram čuvati dignitet svoje funkcije predsjednika foruma građana, a ne mogu ni prejudicirati stvari. Mislim da sam i puno toga rekao, što drugi neće nikada možda reći na ovu tematiku. Dobro. Sad ne znam odakle opet da krenem. Imaš... Još nešto, Ajde. pitao si me ovdje nešto, šta je Visoko je puno drugačije od ostalih. Volio bi, recimo u jednom trenutku mi smo imali 4-5 radija. Ali su neki izgorili, čudni. Pa dobro, neki su, pa to je to vrijeme. To je vrijeme. Vrijeme iskušenja naših. Evo, znaš, sam Q koliko je pretrpio. Pa pretrpili su mnogi, ali jačina jednog rada, jačina riječi, jačina moći se ogleda u sredstvima informisanja. Pa daj mi sretno informisanje, ja ću stvariti ono svoj utjecaj ko ima informaciju, ima moć. Prema tome, pazite nešto, mogu ja reći, televizija naša je ovaka, onaka, mogu reći televizijska produkcija, ne znam, Q, magazina, sad Magazin Plus je ovaka, onaka, mogu reći da mi se ne sviđa. Ali volim je poslušati, volim tu njenu informaciju i mislim da je tačna. Malo na jedan drugačiji način, volim isto tako da mi informiše Visoko u onim aktuelnostima. Ja razumijem dokle može neko ići sa informacijom. Pa ja sam odavde. Ja te nijanse znam. I znam zašto su dozirane ili nisu dozirane. Ali ponekad mislim da to sve ide tako u vjetar. Ja vrlo rado uzmem novine, stare novine našeg života. Vrlo često uzmem novine svoga preduzetnog lista Visoko, Viteksa, Veleprometa. Ja ako ništa pogledam drage face, drage ljude koji su djelovali u tom nekom vremenu i koji su doprinosili ukupnom razvoju Visokog. A iz tih novina vidim i šta nije bilo dobro. Žao mi je što takva jedna novina ne bilo je pokušaja. Ali očito da nema moći, ali i neki ne vole te novine. Bilo nama drago ili ne bilo. Ali generacije koje dođu za 10, 20 godina istraživat će i tražit će te novine.
tražit će tu informaciju kako je nekad visoko bilo. Pazi nešto. Ja visoko kako je nekad bilo, znam preko požutjelih fotografija, znam preko priča koje su malo dozirane ili manje su dozirane. Recimo, znam da je prvi u visokom postavljen inkubator za stvaranje pilića i tako. Znam da je prvo vještačko osjemenjavanje krava bilo u visokom. Znam da je ta stanica za osjemenjavanje bila u visokom. Znam da smo imali prvu kožarsku školu na Balkanu, savremenu kožarsku školu, u kojoj su predavali izuzetni profesor Demajo, koji se družio sa mojim ocem. Moj otac u tu kuću nosio mlijeko. Profesor Gavrilović, koji je tako volio visoko. To su čuveni profesori u kožarskoj školi. Znam učenike koji su išli u tu školu, koji sa ponosom i danas pričaju o toj školi. Ismete, hoću ovo da mi malo objasniš. Vječito uvijek su revoluciju nosili mladi. Uvijek, nikad nešto starije osobe. One su bile tu da ukažu na možda neke puteve, smjernice kako da se izvede revolucija. Ali uvijek su je pokretali mladi. Međutim, sada kod omladne imamo nekakvu nezainteresovanost za takvom vrstom aktivnosti. Nemamo omladne koja bi to uradila. Možete li mi objasniti zbog čega je to tako? To se može objasniti na više načina. Mislim da imam neko iskustvo o kome mogu govoriti. Pazite, prije za austrougarskog perioda ili turskog perioda ili za perioda Kraljevine Jugoslavije, pokret ljudi, kapitala bio je skučen, ograničen. Sad mnogo brži protok ljudi, roba, kapitala. I ljudi imaju mogućnost na ovaj ili na onaj način, ako se nešto ne sviđa, da odu odavde. Jedino patrioti. Ja sad mogu reći da sam zaljubljen u svoje visoko, u svoju Bosnu. I je li to dobro što sam takav? Ja sam ostavio svoju djecu na kušnju u ovom konglomeratu. Mogu sam ostati bez ičega. Je li to dobro? Jer mi smo toliko mali da svaki jači tektonski poremećaj direktno ima odražaj na ovu malu zemlju Bosnu i Hercegovinu. A posebno, da kažem, na ovo naše visoko. Sad, i u ovom ratu, i u ovom vremenu, mladi su stvarali nekakve preduslove ili su uzimali stvar u svoje ruke i borili se da opstanu na ovim prostorima. A onda posebno u ovom vremenu grčevito se bore da razviju biznis, da razviju posao putem kojeg će opstati u ovom vrlo teškom vremenu. I mislim, doće nove generacije, a što nisu revolucionarne. Mislim da su svježe humke i suviše svježe, da je dosta krvi prosuto. I ona spoznaje da je bolje dugo pregovarati nego ratovat. Ide u prilog ovoj mojoj tvrdnji da nema treba vremena da prođe.
recimo sad bi trebao sindikat da podigne radnike zbog ovog povećanja plata, zbog toga što nema jačeg zamaha u biznisu, zbog toga što slabo ide privatizacija, zbog toga što ima enormnog bogaćenja i tako dalje, koje nije pokriveno radom. Ali iz ovih razloga koje sam malo prije rekao, sad je to tako. Ali doće na naše vrijeme kada će se brže ići u proizvodne zamahe, kada će se brže ići u promjenu i kadrova koji će povući ovu zemlju naprijed. To mislim da će doći, da ne mislim tako, ne bi sigurno ostao na ovim prostorima, pa ma koliko volio ovu zemlju.